والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بك رب بالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسولا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله واطيعوه يغفر لكم ذنوبكم ويصلح لكم أعمالكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, neka salavat i selam na Božeg poslanika Muhammeda, na njegovu časnu porodicu, ashabe, na sve one koji slijede po dobru do sudnjega dana. Dovimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi na pravi put, put sa kojim je On uzvišen i zadovoljan, da nam pokaže istinu, istinitom i podari nam njeno slijedjenje. Dovimo Allaha milostivog da nas udali od zablude i neistine, kao što je udalio istok od zapada. Molim milostivog da sa ovoga mjesta niko od nas ne ode, a da mu Allah azza wa jalla prije toga grijehe nije oprostio. Molim milostivog da nam zamoli da učini da mi u našim srcima zavolimo ovaj din, zavolimo islam, zavolimo jedan drugoga zbog dina i vjere sa kojom nas je Allah subhanahu wa ta'ala počastio. Dovim Allaha azza wa jalla da ujedini naše safove na putu istine i učini nas od onih koji podižu da Allahova dželešanuhu riječ bude gornja i podižu njegov bajrak, a da ne budemo od onih koji će ponizavati i ponižavati muslimane, ponižavati islam, ponižavati sljedbenike Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jednom prilikom, dok je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nakon jedne bitke dijelio i metak, podijelio je ljudima izostavivši jednoga od njih. Pa mu je došao njegov dajidža Sa'd ibn Abi Waqqas, koji nije bio od običnih ljudi, već od onih kojima je Allah subhanahu wa ta'ala uslišao dovu. Kada bi uputio dovu Allahu azza wa jalla, Allah dželešanu njegovu dovu ne bi odbio. Ali to nam pokazuje upravo da je stekao veličinu zbog vjerovanja koje je imao u svome srcu. Ali također nam ovaj slučaj pokazuje da Sa'd ibn Abi Waqqas nikada zbog svojega imana i vjerovanja nije posumnjao u iman i vjerovanje drugoga muslimana. I onda kaže Allahovom poslaniku, ja Rasulullah, podijelio si narodu, a izostavio si ovoga čovjeka koji je mu'min, vjernik. Pa mu je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, mu'min ili musliman? Pa mu je Sa'd ibn Abi Waqqas ponovio pitanje, ja Rasulullah, podijelio si narod i izostavio si ovoga čovjeka koji je mu'min. Pa mu je poslanik sallallahu alaihi wasallam ponovio isto, mu'min ili musliman? Kada je Sa'd ibn Abi Waqqas ponovio po treći put isto pitanje, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio mu je sljedeće: ja Sa'd, ja izostavim čovjeka iz podjele ratnoga plina zbog ljubavi i pored ljubavi koju ja imam prema njemu. Bojeći se da Allah azza wa jalla ne uništi drugoga ukoliko mu ja ne udjelim. Dakle, o Sa'de, ti imaš lijepo mišljenje o ovome čovjeku, a Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam nas iz ovoga haditha želi zapravo podučiti da nije isto biti mu'min i biti musliman. Nije isto biti vjernik i biti musliman.
Jedno je biti musliman, drugo je biti vjernik. Šta je od toga veće? Čim je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme upitno, jel da je odgovarao Sa'd ibn Abi Waqqasu, nije htio da dovede vjeru ovoga čovjeka u pitanje, ali je htio da kaže da postoji razlika. Postoji razlika koje možda ljudi nisu svjesni, a Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nam je tu razliku pojasnio i također Allah subhanahu wa ta'ala kuranskim ajetom. Kada su došli beduini sa razno raznih strana, prihvatili i prigrlili islam, prihvatili pokornost Allahovome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ono što su rekli nakon toga čina bilo je: povjerovali smo, postali smo vjernici, postali smo mu'mini. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala objavio kuranski ajet i rekao im je: قَالَتِ الْأَعْرَابُ آمَنَّا قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُلُوا أَسْلَمْنَا. Kaže, došli su beduini i rekli: povjerova smo, jer braćo moja, vjera koju ovdje koristimo iz riječi kao prijevod bukvalno, znači ne govorimo sada o vjeri samo tek tako kao neki pojam koji svako od nas razumije drugačije, nego emene, emine, emin, eman, iman, to je sve iz istoga korijena. A sve to kada razložimo, znači onaj koji je povjerljiv, onaj kome se vjeruje, onaj koji je siguran, onaj koji neće da ustukne, to je sve od ove riječi iz ovoga korijena, iman. Dakle, oni su rekli, kod nas je sad vjera, kod nas je sve sigurno. Pa im je Allah dželešano objavio kuranski ajet, kaže: još uvijek nije sve sigurno kod vas, još vi nemate te vjere i povjerenja u vas. Walakin kulu eslamna, ali recite, prihvatili smo islam, postali smo muslimani. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, još uvijek iman nije ušao u vaša srca. Što znači da je iman veći stepen od islama, što je Allah subhanahu wa ta'ala ovim kuranskim ajetom zapravo potvrdio. I to je stepen koji svaki musliman teži da postigne. A u jednom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazuje doista čak i vjernici, ovi mu'mini, njih ima, kaže, tri stepena. Ima tri stepena. Oni koje je Allah subhanahu wa ta'ala opisao u kuranskom ajetu kojima kaže: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Prvi stepen su oni, kaže, koji vjeruju u Allaha i vjeruju u njegovog poslanika i potom ne sumnjaju u tu svoju vjeru, ne dovode svoje vjerovanje u pitanje, ne dovode svoju vjeru da li sam ja vjernik ili nisam, da li je ovo istina ili nije istina, da li ću ja da se pokolebam zbog nekih stvari. Ali Allah dželešanu nastavlja pa kaže: "Walladine yunfiquna bi amwalihim wajahiduna bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah", oni koji se bore, kaže, na Allahovome putu sa svojim životima i sa svojim imecima, ulaže sebe, uložio svoje vrijeme, uložio svoj trud, ulaže svoj imetak, ulaže svoj novac na Allahovom dželešanu putu, taj ti je vjernik. Imaš ti čovjeka koji je sve to uradio, koji sve to učinio, haram. Haram je da čovjek izađe i kaže, taj čovjek ne samo što nije vjernik, nego da ga uopšte ne oslovljava islamom. No kaže, otpadnik ili ne znam ti kako. To je, braćo moja, kletva koja će se vratiti na onoga koji je izgovorio. To su riječi poricanja Allahovog dželešanuhu govora. I zato se trebamo čuvati kako ćemo osloviti druge ljude, druge muslimane i vjernike. U jednom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme
kada govori o muslimanima, pogledajte sad o muslimanima, kaže musliman, znači prvi stupanj islama, kad si prigrlio islam, kad si izgovorio šehade, povrh onoga što si prihvatio od islama, onih činova, od ibadeta, od namaza i zekata i posta i hadža, jeste prvi stupanj, braćo. Ja moram da ponovim prvi stupanj zbog toga što imamo ljude koji 30 godina ima ovaj ibadet, 40 godina živi s ovim ibadetom, ali nema islama u njemu. Kaže, musliman je onaj od čijeg su jezika i od čijih su ruku sigurni drugi muslimani. Sigurni drugi muslimani. Znači, neće musliman uznemiriti drugoga muslimana svojim jezikom. Neće ga ogovoriti. Neće o njemu ružno pričati. Neće ga ozloglasiti, targetirati, metirati, nazivati svakojakim imenima. Musliman to ne radi. I musliman neće raditi na tome da otme imetak drugoga muslimana. To ti je prvi stupanj. A u onome hadisu koji smo pomenuli malo prije, gdje Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o mu'minu, o vjerniku, prvi stupanj je da se boriš na Allahovom putu sa svojim imetkom, sa svojim životom, a zatim kaže Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda su vjernici oni kojima ljudi polažu svoj imetak, polažu sebe u poverenje. Dakle, ljudi kojima se da poverenje, ljudi kojima se da u poverenje svoj život i svoj imetak da neko upravlja sa našim stvarima, jeste mu'min. Taj čovjek treba da bude mu'min. Mora da bude mu'min, povjerljivi. I kaže, treći je čovjek koji kada mu se ukaže kakva ovo dunjalučka strast ili čežnja ili blagodat, nešto što on haje, nešto što je po prirodi insana tu u srcu, jahalice, blago, imetak i tako dalje, autoritet, slava i fama, kaže, tu je, pored njega, obitava oko njega, kruži oko njega, on to ostavi. Ostavi zarad Allaha subhanahu wa ta'ala. To je taj treći stupan vjernika. Dakle, ovo su vjernici. Ovakvim vjernicima mi ne smijemo nikada ne samo kazati nešto ružno, nego pomisliti ružno. Pomisliti ružno zato što su prijašnje generacije, braćo moja, dolazile u situaciju da obitavaju oko muslimana, oko vjernika i iz dobroga i lijepoga mišljenja o njima kažu, još uvijek nisam sreo čovjeka koji je gori od mene. Gori od mene. Zato što ja znam najbolje kakav sam. Koje su moje slabosti? Koje su moje manjkavosti? Otkud ja imam pravo pričati ružno o drugim muslimanima? To je ono što je Allah subhanahu wa ta'ala kuranskim ajetom zabranio. Ja i ohledine amanu. La. Tađteni, kaže, ja i ohledine amanu. A'udhu billahi mine šeitana rajim. U ajetu kome Allah subhanahu wa ta'ala govori i kaže, ovi koji vjerujete, ijtenibu kathira mine dhan, inne ba'da dhani ithn, wala tajassasu, wala jagta ba'dukum ba'da. Kaže, ovi koji vjerujete, nemojte sumnjati jedni u druge. Nemojte sumnjati u istinitost i iskrenost dijela koji jedni obavljaju. Ako vidiš da čovjeka dijeli više od tebe, ako vidiš da čovjek čini zarad Allaha subhanahu wa ta'ala više ibadeta, posavjetuje nekoga, nemoj dovoditi te, tako ti uzvišenoga Allaha, gospodara ti tvoga, nemoj dovoditi u pitanje njegov ibadet, njegov trud, njegov angažman, on to radi zbog ovoga, zbog onoga. Kloni se toga, to je između njega i njegovoga gospodara, a od toga što ćeš se ti kloniti tog sumnjičenja, pa tebe će Allah Đelešanu nagraditi zbog toga. Tebe će Allah subhanahu wa ta'ala upisati u vjernike. Zar ti to nije dovoljno? I Allah Đelešanu kaže, nemojte sumnjičati jedan drugoga. Nemojte špionirati jedan drugoga. Tražiti jedan drugome mahane i tome se radovat. Koliko ljudi danas počne da čeka po profilu.
Samo da vidiš šta njegov brat ima tamo od prijatelja, pa da mu prigovara za to. I da mu kaže šta je to pogrešio, ili da mu kaže šta je to napisao pogrešno. Sa takvim nijetom ulazimo u pretrage. Zato se trebamo čuvati Allaha subhanahu wa ta'ala u svim stvarima, posebno onim stvarima koje se odnose na prava muslimana, koje se odnose na prava vjernika. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji su iskreni i koji se doista haju zarad Allaha subhanahu wa ta'ala i ostavljaju se sumnjičenja, ostavljaju se potvora, ostavljaju se ogovaranja jedni drugih zarad uzvišenog gospodara. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. أما بعد. Ko se bude pridržavao ovih uputa i nasihata koje nam Allah subhanahu wa ta'ala putem njegove knjige ukazuje, jeste doista dostigao veličinu. Veličinu imana i vjere. Ja mogu kazati, braćo moje, da sam jednom prilikom upoznati čovjeka koji je bio gorostas u imanu i vjerovanju, i takvo je moje mišljenje o njemu. A Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna njegove tajne. Ovaj čovjek je jedan od velikih učenjaka iz Bagdada, koji je za vrijeme režima Saddam Huseina bio zlostavljan, on i njegova čitava porodica. I nije to bilo jedino što je doživio od njegove ruke, nego je čak i to što je morao da vidi svojim očima kako pogubljuju naredbom Saddama Huseina njegovoga jedinog sina Ahmeda. Ovaj čovjek nakon toga iselio iz Iraka, pobjegao i živio je u Jemenu dugo godina, do onog vremena kada je Saddam Hussein doživio pad svojega režima, pad svoje vlade, pad čitavog sistema, kada se dunjaluk oko njega obrušio, kada je završio iza rešetaka. Ali se stvari mnogo promijenile. Ta isti Saddam je odmah počeo izlaziti u medijima sa Kur'an i Kerimom. Vidno tragova pokajanja na njegovome licu, čak što više onaj posljednji prikaz njegovog pogubljenja izgovarajući šehadet. Neko je od učenika, ovog učenjaka, doveo u pitanje iman Saddama, rekao je, to je uradio tako i tako. Kaže, on je bio takav zulumčar. Čovjek čije je dijete pogubljeno, a naredbom istog tog čovjeka, nasilnika, rekao je, nemojte dovoditi u pitanje njegov iman. Nemojte dovoditi u pitanje iman čovjeka, ubice mojeg djeteta. Ja bih hajao da on propadne, možda zbog nekih svojih osvetoljubičkih tih nekih poriva, ali nemojte dovoditi iman. Njegov iman u pitanje, jer je preselio sa tim što je Allahu subhanahu wa ta'ala drago. Zato, braćo moja, mi moramo imati veličine. Moramo imati široka prsa ako stvarno hoćemo da budemo jedno. Ne možemo mi biti jedno ako u svakome nalazimo mahana, a samo sebe izostavljamo. Zato molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam podari dovoljno snage, dovoljno razumijevanja, da se njemu istinski vratimo na najljepši mogući način. Jer povratak Allahu subhanahu wa ta'ala ponekad može biti grub, jer Allah azze wa jalle ponekada iskuša jedan narod, pa ga itekako izmuči i kazni ga kako bi se on vratio gospodaru. Zato ne govorimo riječima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Allahumma ruddana ilayke raddan jamila. Allahu, vrati nas tebi na lijep način. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة الله